MUP Srpske podnoj okružnom tužilaštvu dobo izveštaj protiv 7 lica zbog postojanja osnovane sumnje da su učinjenjem više krivičnih dela naneli štetu javnom preduzeću Šume Republike Srpske, odnosno šumskom gazdinstvu Borja Teslić. Prema nezvaničnim informacijama, izveštaj je podnesen protiv Stojana Božića, Zorana Gavrića, Milomira Kršića, Mićka Markovića, Milovana Gotovca, Mladena Markočevića i Srđana Klječanina. Materijalna šteta koja je do sada istragom utvrđena iznosi više od milion maraka.